Dobroveče, pratite vesti. Više od 36.000 ljudi poginulo je u zemljotresu u Turskoj i Siriji, dok su desetine hiljada ljudi povređene. Ujedinjene nacije upozoravaju da se bliži kraj akcijama spasavanja preživelih, kao i da treba preći na fazu pružanja skloništa, hrane i psihosocijalne zaštite. Tlo ne miruje, svakodnevno se registruju nove potresi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas zamenika pomoćnika generalnog sekretara NATO za političke poslove i bezbednosnu politiku Javiera Colominu i tom prilikom istakao da pripadnici KFOR-a svojom profesionalnošću doprinose održavanju mira i stabilnosti na Kosovu i Metohiji, koje ugrožavaju jednostrani potezi Prištine. Vučić je sa Colominom razgovarao i o saradnji u okviru politike vojne neutralnosti naše zemlje, saopštila je preslužba predsednika. Tom prilikom Vučić je rekao da redovan dijalog predstavnika Srbije i zvaničnika političkih i vojnih struktura NATO doprinosi izgradnji međusobnog poverenja. Predsednik Kine Xi Jinping uputio je svom srpskom kolegi Aleksandru Vučiću čestitku povodom Dana državnosti, u kojoj se ističe da su dve zemlje dobri prijatelji i partneri koji uz međusobno poštovanje i poverenje kontinuirano razvijaju saradnju i da je prijateljstvo dve zemlje sve čvršće. Vučiću je čestitku uručila Chen Bo, objavljeno je na Instagram profilu Budućnost Srbije AV, uz fotografije predsednika Srbije i ambasadorke Kine. U čestitku se navodi da pod rukovodstvom Vučića Srbija hrabro napreduje na putu nacionalnog preporoda, ekonomskog razvoja, a da se životni standard građana neprekidno poboljšava. Predsednica vlade Ana Brnabić izjavila je danas da je Srbija uvek spremna za dijalog i da će uvek biti tu da razgovara sa Prištinom, ali da zajednica srpskih opština mora biti formirana i da je to ovoga puta zajednički stav Srbije i zapadnih partnera, pre svega i Evropske unije i SAD-a. Odgovarajući na pitanje novinara da li je Srbija spremna za nastavak dijaloga sa Prištinom i kada će se to desiti, premijerka je u Dubaju, gde učestvuje na svetskom samitu vlada, rekla da je Srbija pod vođstvom predsednika Aleksandra Vučića pokazala koliko je spremna za dijalog, koliko je tolerantna i fleksibilna da bi održala stabilnost. Bez obzira šta Albin Kurti kaže, naglasila je premijerka, zna se šta je potpisano i šta mora biti implementirano. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije od danas do 19. februara ove godine sprovešće međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerenu na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Pored toga, Uprava saobraćajne policije će narednih dana sprovesti akciju pojačane kontrole svih učesnika u saobraćaju s obzirom da se zbog državnog praznika Dana državnosti očekuje pojačan intenzitet saobraćaja na svim važnijim putnim pravcima u našoj zemlji. Republički fond PIO objavio je poziv za penzionere da se prijave za besplatnu rehabilitaciju u banjama, a prijave su otvorene do 2. marta. Preliminarna rang lista korisnika koji ispunjavaju uslove biće objavljena 21. radnog dana od dana zatvaranja oglasa, dakle krajem marta. Mogućnost da se prijave imaju svi korisnici starosne, prevremene starosne, invalidske i porodične penzije, kojima je prebivalište u Srbiji, a kojima je visina penzije do 37.809 dinara, koji od oglasa 2020. nisu koristili ovo pravo i koji nemaju druge prihode osim penzije, rekao je danas Tanjugu dr. Aleksandar Milošević, zamenik direktora fonda PIO. Penzioneri koji žive u Srbiji, a osim domaće primaju i inostranu penziju, takođe imaju mogućnost da se prijave pod uslovom da su im obe penzije u zbiru do navedenog iznosa. Kako je naveo, prijave se podnose u udruženjima penzionera na opštinama u kojima je prebivalište penzionera.
Sva gazdinstva na kojima se privremeno ili trajno nalaze životinje moraju biti registrovana u centralnoj bazi podataka Uprave za veterinu, a u skladu sa Zakonom o veterinarstvu, objavila je Uprava za agrarna plaćanja pri Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Pri registraciji svako gazdinstvo dobija svoj jedinstveni identifikacioni ID broj, dok se pod jednim brojem vode podaci o svim obeleženim životinjama na gazdinstvu. Iz uprave navodi da je u procesu uvođenja e-agrara važno istaći da će se, kada je reč o životinjama, prilikom ostvarivanja prava na subvencije priznavati stanje koje se vodi u zvaničnoj bazi podataka Uprave za veterinu, zbog čega je neophodno da vlasnici stanje provere i ažuriraju u saradnji sa veterinarskim stanicama. EPS sutra izvodi radove u Novoj Pazovi. Od 9 do 11 časova struje neće biti u Njegoševoj ulici, neparna strana od broja 1 do broja 103 i od broja 113 do kraja ulice. Od 9 do 10 časova bez struje ostaju potrošači u ulici Veljka Vlahovića, neparna strana, Ive Andrića, parna i neparna strana, ulica Vladimira Rolovića, parna i neparna strana. Od 10.30 do 11 časova struja će biti isključena u ulici Hajduk Veljka, Vojvode Stepanovića, Veljka Lukića, Janka Čmelika, Branka Ćopića, Partizanskoj i Mihajla Pupina. Za sutra je planirano isključenje vode u Krnješevcima zbog neophodnih radova na mreži. Bez vode će biti celo naselje u periodu od 7 do 13 časova. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove ostvarile su veliki trijumf u derbiju 16. kola Banka Poštanska Štedionica Superligi Srbije. Izabranice Jove Cakovića su u jednoj od najboljih ovosezonskih utakmica nadigrale UB u gostima sa 3-2 po setovima 25-19, 22-25, 25-20, 19-25 i 24-22. Najefikasnija u pobedi bila je Tamara Miljević sa 25 poena. Odbojkašice Jedinstva i UBA srešće se i u finalu Kupa Srbije za odbojkaše i odbojkašice, koje će se odigrati u nedelju 26. februara u hali na UBU. Pre toga Jedinstvo u sredu igra u Batajnici sa ekipom AS Batajnica. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca poražene su u 16. kolu Superlige Srbije od ekipe Tenta iz Obrenovca. U narednom kolu Omladinac dočekuje ekipu AS Batajnica. Za vikend je u Novom Sadu održan finalni turnir Kupa Streljačkog saveza Srbije. Prvog dana na programu su bila juniorska takmičenja, a boje Streljačke družine Jedinstva i Stare Pazove branila je svima dobro poznata Aleksandra Havran. Ova mlada i uspešna Staropazovčanka je do prvog mesta u konkurenciji juniorki došla pobedom nad evropskom seniorskom prvakinjom Teodorom Vukojević. Havranova je u meču za zlato trijumfovala sa 6 poena razlike. Prethodno je Havranova bila najpreciznija u kvalifikacijama, dok je Vukojevićeva bila najuspešnija u prvoj fazi finala. Aleksandra se također takmičila i u konkurenciji seniorki, gde ju je u duelu za prvo mesto nadmašila Emilija Ponjavić iz Trstenika sa 17-11, te je tako iz ovog dela takmičenja kući ponela srebrnu medalju. Važnu pobedu koja im pruža nadu za opstanak u košarkaškoj ligi Srbije ostvarili su igrači Dunava nad Slogom iz Kraljeva 67-61. Gosti su bolje otvorili meč i dobili prvu četvrtinu, dok se do kraja poluvremena igrala egal košarka. Ključna za pobedu Alasa je treća četvrtina, kada pre svega dobrom odbranom prave preokret i razliku od 9 poena koju Kraljevčani u poslednjoj deonici nisu uspeli da ugroze. Sloga je promašila većinu trojke, a Dunav pogađao taman one koje treba. Sledi pauza u prvenstvu zbog Kupa Radivoja Koraća, a potom košarkaši Dunava imaju težak zadatak da u Valjevu uzmu bodove Metalcu. Sloga dočekuje OKK Beograd. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, na planinama jugozapadne Srbije povremeno sa slabim snegom. Najniža jutarnja temperatura od minus 5 do 3, najviša dnevna od 5 do 10 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji, želimo vam prijatno veče.